Prve godine života provela je u Beogradu, kasnije u godine 1941. njezina se obitelj preselila na Sveti Štefan jer su oba roditelja bila iz okolice. Od 1945. do 1948. pohađala je nižu gimnaziju u Celju, a zatim od 1948. do 1953. pohađala je školu za obrt u Ljubljani. Nakon završenog školovanja kraće vrijeme radila je kao crtač na Geodetskom zavodu u Ljubljani i još kraće vrijeme u Eksport projektu. Godine 1955. upisala je Filozofski fakultet u Ljubljani. Smjer povijest umjetnosti. Godine 1961. postala je slobodna književnica, do 1967. a 1968. zaposlila se kao knjižničarka u Pionirskoj knjižnici u Ljubljani, gdje je ostala do umirovljenja. Bila je članica Društva slovenskih pisaca. Imala je 3 djece, Petru Stewart, Sašu Lavrinca i Tadeja Vodokovca.